Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su Vijesti dan. Episkop Budimljansko-Nikšićki Ioannikije, saznaje Nova S, postaće novi mitropolit Crnogorsko-Primorski. Dogovoreno je u oči održavanja Svetog arhijerejskog sabora. Crna Gora spremna za ovogodišnju turističku sezonu. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović vjeruje da ćemo ove godine prihodovati 65% onoga što smo imali rekordne 2019. Ja sam čak i optimista, mislim da ta brojka može da bude i veća. Gubici ugostitelja za vrijeme epidemije koronavirusa ogromni. Da bi preživjeli, kako poručuju, potrebna im je ekonomska pomoć. Velika zaduženja je i debeli minusi. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko optužio Zapad da je pokušao da iskoristi preusmjeravanje aviona Ryanaira za vođenje hibridnog rata protiv njega. Ako ovdje nešto izbije, to će biti još jedan svjetski rat. Sjutra pretežno sunčano do 28 stepeni. Episkop Budimljansko-Nikšićki Ioannikije prema saznanjima Nove S postaće novi mitropolit Crnogorsko-Primorski, odnosno naslednik pokojnog mitropolita Amfilohija. Dogovoreno je uoči održavanja Svetog arhijerejskog sabora. Mediji u Srbiji pišu i da je patrijarh Porfirije veoma blagonaklon prema ideji da Ioannikije postane mitropolit, te da će podržati ideju da on bude izabran. Prema pisanju Nove S, vrh Srpske pravoslavne crkve donio je nezvaničnu odluku da Ioannikije bude prvi i jedini predlog za novog mitropolita Crnogorsko-Primorskog, a na episkopima će biti da svojim glasovima potvrde podršku koja je, kako navode naši izvori, neupitna. Izvor Nove S kaže da niko neće nametati vladikama da glasaju za Ioannikija i to uopšte nije ideja. On će biti predložen i gotovo sigurno izabran na to mjesto, jer su arhijereji svjesni da ne postoji pozvanija osoba da naslijedi Amfilohija na čelu mitropolije u Crnoj Gori, navodi sagovornik Nove S iz Patrijaršije. Mediji u Srbiji pišu i da je patrijarh Porfirije veoma blagonaklon prema ideji da Ioannikije postane mitropolit i da će podržati ideju da on bude izabran. Nakon smrti mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija, episkop Budimljansko-Nikšićki Ioannikije figurirao je kao najozbiljniji kandidat za njegovog nasljednika. Vjernici u Crnoj Gori i sveštenstvo od starta su bili nepodijeljeni u stavu da bi upravo on morao da bude taj koji će preuzeti brigu o crkvi u Crnoj Gori. Na to mjesto Ioannikija preporučuju brojne okolnosti. Bliska saradnja sa pokojnim mitropolitom Amfilohijem, visok ugled koji uživa među vjernicima i sveštenstvom, a naročito njegova aktivna uloga u prošlogodišnjim litijama protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti. Nakon izbora mitropolita Crnogorsko-Primorskog, prema najavama trebalo bi da bude potpisan i temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. To je prije nekolika dana potvrdio i premijer Zdravko Krivokapić. Temeljni ugovor u posljednje vrijeme bio je u fokusu crnogorske javnosti, budući da javnost još nije upoznata sa sadržajem tog dokumenta. U nastavku dnevnika ostale teme, još jedna osoba preminula je od posljedica koronavirusa. Dok je 67 novopozitivnih saopšteno iz Instituta za javno zdravlje, trenutno aktivni slučajeve 999, dok je od početka epidemije preminulo 1578 osoba. A posljednjih dana najviše novozaraženi zabilježeno u Rožajama, Pljevljima i Šavniku. Kako su nam kazali iz Rožajskog doma zdravlja, to je posljedica nepoštovanja mjera. Provjerili smo i kakvo je stanje u Beranama. Broj inficiranih koronavirusom u Rožajama prethodnih dana raste. Brojka od nešto preko 100 oboljelih u toj opštini pokazatelj je, prema riječima epidemiologa Doma zdravlja Sadata Šutkovića, nepoštovanja epidemioloških mjera. Ljudi moraju da su odgovorni, znači i prema sebi i prema drugima, jer ako sebi naštetiš, onda si u ovoj infekciji, ako sebi naštetiš, onda si drugom naštetiš. Tako da treba da se pridržavamo mjera, znači do kraja, dok je to potrebno, dok se ne vakciniše većina ljudi. Imunizacija u Rožajama ne odvija se brzom dinamikom, kaže Šutković, apelujući na građane da se što prije vakcinišu i na taj način zaštite. Do sad je vakcinisano, znači oko 2300 je vakcinisano prvom dozom, a revakcinisano je 800. Trenutno, znači, u Rožajama se vakciniše
svakim danom, znači po 100 ljudi se vakciniše. 100 ljudi dnevno. To nije baš po planu, moglo bi malo više, ali nije loše. U Beranama prethodnih dana zabilježen je trend pada novoboljelih od koronavirusa. 50 je aktivnih slučajeva u ovoj opštini. To je znak očigledno da se kako građani pridržavaju mjera koje su propisane, a vjerovatno da i sama vakcinacija koja se obavlja u Beranama kao i u čitavoj Crnoj Gori vjerovatno daje svoje rezultate. U prvim danima masovne imunizacije u Crnoj Gori interesovanje za vakcinaciju u Beranama bilo je veliko, naglašava Stojanović, dodajući da je sada zabilježen trend pada iz nepoznatih razloga. Apelujemo na sve naše sugrađane da se što prije vakcinišu, da animiraju sve one koji se nisu vakcinisali, jer definitivno evo kako situacija u Crnoj Gori, tako i u čitom regionu pokazuje da što imamo veći broj vakcinisanih građana, to će virus što manje da cirkuliše, da se širi, a samim tim naravno sačuvat ćemo i svoje živote i živote naših sugrađana. U opštoj bolnici Nikšić trenutno se liči 8 COVID pacijenata, od kojih je jedan na neinvazivnoj ventilaciji. Direktor te zdravstvene ustanove Marko Mitrović kazao je da će COVID zona u zgradi internog odjeljenja Nikšićke bolnice biti zatvorena krajem maja. Crna Gora je spremna za ovogodišnju turističku sezonu. To je poruka sa današnjeg sastanka Koordinacionog odbora za realizaciju i praćenje predstojeće sezone. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović vjeruje da ćemo ove godine prihodovati 65% onoga što smo imali rekordne 2019. Privode se kraju pripreme za predstojeću ljetnju turističku sezonu. Epidemiološka situacija nam ide na ruku, pa ove godine nemamo pravo na grešku. Zato su u vladi velika očekivanja. 65% onoga što smo imali 2019. godine već je predviđeno budžetom. Ja sam čak i optimista, mislim da ta brojka može da bude i veća. I najave su čini mi se nekako u tom pravcu. Realizacija u ovom trenutku je na nivou od nekih 55%, kažem recimo prošlog petka, onoga što smo imali u istom tom trenutku u 2019. godini. Vlada je, podsjeća Milatović, paketom mjera podržala turističku privredu, subvencionisanje na zarade, podrška turoperatorima, subvencionisanje kamata na reprogramirane kredite, kao i turistički vaučeri, samo su neke od povoljnosti. Pokušali smo da kao vlada dodatno podržimo likvidnost turističke privrede kako bi na taj način i turistička privreda dočekala što bolje ovu turističku sezonu. Ove godine imat ćemo i bolju aviopovezanost. Prvi put na naše aerodrome letjeće aviokompanije iz Izraela, Kazahstana i Švajcarske. No i nova domaća aviokompanija 10. juna startuje sa komercijalnim letovima. Ministar Milatović komentarisao je i najavu kompanije Adriatic Properties da ove godine neće otvarati hotele. Za ministra je to neprihvatljivo, pa poziva vlasnike i mještane na dijalog. Neotvaranje Svetog Stefana je neprihvatljivo. U ugovoru koji je vlada potpisala i na kraju Skupština aneksovala 2015. godine, Sveti Stefan mora da bude otvoren 8 mjeseci u toku godine. To je nešto što se očekuje. Tim za realizaciju i praćenje predstojeće turističke sezone donio je i zdravstveni protokol kako bi sačuvali stabilnu epidemiološku situaciju. To podrazumijeva i da će turista koji se razboli u Crnoj Gori dobiti besplatno liječenje u našem zdravstvenom sistemu. Gubici ugostitelja za vrijeme epidemije ogromni su, te im je stoga potrebna ekonomska pomoć kako bi preživjeli, naveli su iz udruženja ugostitelja, dok iz Centralne banke vjeruju da se situacija poboljšava. U Investiciono-razvojnom fondu stava su da najprije treba pomoći one ugostitelje kojima je epidemija napravila glavni problem. Iako je ugostiteljstvo sektor privrede koji je tokom epidemije koronavirusa bio najviše ometen, najmanje ugostiteljskih radnika izgubilo je posao, kazao je predstavnik udruženja ugostitelja Nikola Buzdovan. To je, smatra, pokazatelj koliko se branša ugostitelja trudila da održi glavnu snagu i lice turističke ponude Crne Gore. To su velika zaduženja i debeli minusi. Naišli smo na situaciju da se ljudi uveliko odbijaju što se tiče kredita, tako da se izrazim, a i ono što je najučestalije pitanje koje stiže kod nas u udruženje, to je da sticanje mogućnosti reprogramiranja postojećih kredita, također i subvencionisanje kamata istih. Iz Centralne banke saglasni su da je tokom epidemije ugostiteljstvo pretrpjelo najveći udar. Još jedna godina sa ogromnim gubicima, kažu, dovela bi do katastrofalnog scenarija.
Ono što me, što mi daje nadu je boljitak generalne situacije kada je u pitanju COVID-19 i same činjenice, jeste da ste uglavnom se vodili ugostiteljstvom u oblasti turizma koji je znači sezonski povezan, ali generalno ugostiteljstvo kao ugostiteljstvo zavisi i domaće tražnje, znači nije samo i u primorskim i nekim određenim mjestima sezonski povezano, ali generalno ima prihoda, možda generiše prihod tokom čitave godine, tako da se zaista nadamo po raku. Mi smo sada u periodu gdje možemo relativno da budemo zadovoljni, dakle restrukturiranje, moratorijum, odlaganje obaveza prisutno, tek kada se završi, onda će moći i klijenti i banke da se prebroje da vide gdje su. Dakle, to su neki limiti u kojima mi moramo da se krećemo, a sa druge strane, ako ne investiramo, ne možemo se ni nadati boljitku. Iz investiciono-razvojnog fonda kažu da u ponudi već imaju kreditne linije kojima su željeli da daju svoj doprinos u pomoći ugostiteljima da prežive. Ovdje ne pričamo o razvoju, ovdje pričamo o preživljavanju, znači tako da ajde da onda tamo one sljedeće godine pričamo o nekom razvoju, znači da ove godine makar oni koji stvarno zaslužuju, naročito ja bih uvek dodao i kad pričam sa ljudima svi oni koji su probleme imali ozbiljne i pre pandemije. Iskreno, ako dođe takav čovjek u sve, ja verujte, znači, bez obzira što ću moći doći u situaciju da sam selektivan, znači, ja uvek dajem prednost onome ko te probleme nije imao i kome je stvarno, znači, pandemija napravila, znači, ozbiljno. Svako ko bude pokazivao mogućnost da prebrodi pandemiju i nastavi poslovanje, dobit će reprogram, poručili su iz ARF-a. Viši sud u Podgorici obustavio je postupke po optužnicama biznismena Duška Kneževića koje je u svojstvu oštećenog kao tužioca podnio protiv predsjednika države Mila Đukanovića jer nema dovoljno dokaza da je Đukanović osnovano sumnjiv za izvršenje krivičnog djela, pozivanje na nasilno rušenje ustavnog uređenja i krivičnog djela izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje saopšteno iz Višeg suda. A van pretresno vijeće Bjelopoljskog višeg suda odlučilo je da za još 2 mjeseca produži pritvor Goranu Pantoviću zbog krivičnog djela ubistvu u sticaju sa nedozvoljenim držanjem oružja. Pantović se sumnjiči da je 27. aprila ubio vlasnika restorana Krstač Zorana Ašanina u kojeg je ispalio 8 hitaca nakon čega je pobjegao. A zbog štrajka advokata koji je počeo u ponedjeljak, odgođeno je suđenje Slobodanu Kašćelanu, navodnom vođi Kavačkog klana zbog krivičnog djela zelenašenje na organizovan način. Suđenje je odgođeno za 26. jun. Kao i mnoga druga ročišta, zbog štrajka odgođeno i suđenje navodnom vođi Kavačkog klana Slobodanu Kašćelanu zbog krivičnog djela zelenašanje na organizovan način. On se ponovo našao u fokusu javnosti krajem aprila, kada je sa još nekoliko članova uhapšen po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Optužnicom specijalnog državnog tužilaštva Kašćelan se tereti za zelenašanje na organizovan način. Viši sud u Podgorici 10. decembra prošle godine prihvatio jemstvo u iznosu nešto više od 500.000 eura u protivvrijednosti nekretnina koje su ponudili članovi porodice optuženog za njegovo puštanje iz pritvora. U akciji policije Kašćelan je nedavno uhapšen sa još petoricom članova Kavačkog klana. Nakon tužilačkog zadržavanja istražni sudija Miroslav Bašović pustio ih je da se brane sa slobode. Nedugo zatim vijeće višeg suda preinačilo odluku Bašovića, a Kašćelanu još 2 lisice su ponovo stavljene na ruke. Nakon što su prvi put uhapšene iz vlade i uprave policije konstatovali su da se radi o istorijskoj akciji protiv kriminala. Kašćelan je bio meta ubistva planiranog 22. januara koje je spriječila crnogorska policija. Iz specijalnog državnog tužilaštva ranije je saopšteno da je Kašćelan trebalo da bude ubijen dok je blindiranim automobilom dolazio na suđenje u Višem sudu u Podgorici. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović je najoštrije osudio prijetnje bosansko-hercegovačkom novinaru Draganu Bursaću, kao i Darku Šukoviću, glavnom i odgovornom uredniku Radija Antena M i njegovoj redakciji. Novinar i kolumnista iz Banja Luke Dragan Bursać primio je eksplicitne prijetnje smrću putem društvenih mreža. Nakon toga prijetnje je dobio i glavni odgovorni urednik Antena M Darko Šuković. Osude su stigle i od ministarke javne uprave Tamare Srzentić.
Ministarstvo vanjskih poslova opozvalo je još 6 ambasadora, potvrdio je pisanje medija ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović. Novi ambasador je, kako je kazao, bit će naimenovani uskoro. Vjerojatno se izgubili određen. Desilo se to da je vlada u cilju autentičnijeg predstavljanja svojih spoljnih politika odlučila da zamijeni jedne ambasadora, a uskoro će biti postavljeni i imenovani drugi ambasadori. Tako da ljudi koji su opozvani, oni koji imaju stalni radni odnos u Ministarstvu vanjskih poslova, oni će nastaviti da rade u Ministarstvu vanjskih poslova, a oni dakle, koji su na mjesto ambasadora došli sa nekih drugih pozicija, vratit će se na te pozicije. Svi ambasadori su prethodno pravovremeno upoznati sa tim činjenicama, pozvani su, upućen im telefonski poziv i naravno, dakle, pošto vlada brine o ljudima i želimo da dakle, u svim dakle, nekim političkim tranzicijama ljudi budu, ljudi najmanje, da kažem, imaju nekih patnji i konsekvenciji. U tom smislu dali smo im potpuno razumni vremenski rok do kada može da se, do kada trebaju da se vrate u zemlju i da dakle završe svoje poslove i da dođu u zemlju i da se vrate na dužnost u ministarstvu ili na svoje prethodne pozicije. Crna Gora veoma poštuje OEBS, ne samo što kao mala zemlja vidi značaj multilateralne saradnje, već i zbog toga što je OEBS prva međunarodna organizacija koja je po obnovi nezavisnosti primila Crnu Goru u članstvo, kazao je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nakon susreta sa ministarkom vanjskih poslova Švedske i predsjedavajućom OEBS-a Ann Lindom koja boravi u Crnoj Gori. Crna Gora želi, kazao je predsjednik, da nastavi saradnju sa OEBS-om i da je unaprijedi, vjerujući da je to dragocjeno iz region sa kojim Crna Gora nastavlja da blisko sarađuje, kako bi evropski sistem vrijednosti što prije bio usvojen na ovim prostorima. Također, predsjednik je iskazao i snažnu podršku za napore OEBS-a u rješavanju konfliktnih situacija, ističući da će Crna Gora kao odgovorna članica biti veoma pouzdan partner u afirmaciji vrijednosti OEBS-a i napora na učvršćivanju mira i stabilnosti u regionu, poručuje predsjednik. Dijalog sa Venecijanskom komisijom pokazao je zrelost svih državnih aktera u Crnoj Gori u odabiru načina za rješavanje zastoja u reviziji tužilačkih zakona, kazala je ministarka vanjskih poslova Švedske Ann Linde nakon sastanka sa premijerom Zdravkom Krivokapićem. Ona je, kako je saopšteno iz vlade, afirmativno ocijenila i potvrdila lidersku poziciju Crne Gore u pregovorima sa Evropskom unijom. Bez obzira na promjenu vlasti, nema suštinskih promjena kada je riječ o finansiranju političkih partija i izbornih kampanja. Poručeno iz redova DF-a na okruglom stolu na ovu temu, iz DPS-a pak poručuju da su sve preporuke OEBS-a i ODIR-a ugrađene u zakon koji je usvojen u parlamentu 2019. Iz NVO sektora kažu da su mjere iz trećeg paketa pomoći privredi korištene u političke svrhe. Izmjene zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja donešene su 2019. godine, podsjeća poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Rakočević. Napominje da su sve preporuke OEBS-a i ODIR-a ugradili u zakon. Međutim, tačno je da civilni sektor i akademska zajednica mogu dati još veći, ako hoćete, doprinos izbornom zakonodavstvu iz razloga što su oni uvijek na terenu, oni budno prate dešavanja povodom izbora, pa je tako i finansiranje političkih subjekata i njihove preporuke su veoma važne. I to smo pokušali da ugradimo u maksimalnoj mogućoj mjeri. Istakao je Rakočević da je u Nikšiću jedan član vlade kazao da su socijalna davanja u tom gradu podijeljena iz budžetske rezerve i to uoči proteklih lokalnih izbora. Na ovo su reagovali iz Demokrata. Na šta se odnosila izjava ministra Spajića? I to je lako provjerljivo i to možemo svi da sagledamo u budžetu. Nije se ticala isplate budžetske rezerve i socijalnih davanja građanima Nikšića, nego se i onaj paket podrške privredi realizovao u vezi korona krize, realizovao iz budžetske rezerve. O tome se radi. Dakle, nisu dodjeljivana sredstva tekuće budžetske rezerve građanima Nikšića u susret izborima, nego je jedini mehanizam bio za vladu da iz budžetske rezerve isplaćuje onaj paket podrške koji se jednako odnosio na svu privredu. Član predsjedništva Demokratskog fronta Predrag Bulatović kazao je da bez obzira na promjenu vlasti nemamo suštinske promjene. Sve dok institucije ne obavljaju svoj posao na adekvatan način, dešavat će se konferencije ovoga tipa, istakao je Bulatović.
Ja neću nikad podržati da se devijacije koje su bile do 30. augusta zadrže. Ne prepoznajem namjere u novoj parlamentarnoj većini da se to radi. No, kao jedan od predstavnika vlasti, poslanik URE Miloš Konatar kazao je da je ključni cilj i zadatak ove vlasti da uradi sve kako bi prvi naredni izbori bili fair i slobodni. Još u junu mjesecu 2018. godine građanski pokret URA i kolege iz Demokratske Crne Gore su inicirali da se počnu razgovori o sveobuhvatnoj izbornoj reformi. I da kažem, da budem potpuno otvoren i direktan, mi smo se, o jadu smo se zabavili da nekako ubijedimo tadašnju parlamentarnu većinu da mi moramo razgovarati o sveobuhvatnoj izbornoj reformi i da je ona neophodna. Direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković kazala je na konferenciji da su mjere iz trećeg paketa pomoći privrede korištene u političke svrhe, za što imaju dokaze, a kako kaže, vladajuća partija ih je promovisala kao svoje mjere. A predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da ima informaciju da je u posljednjih 15 dana iz Luke Bar izašlo od 80 do 100 šlepera cigareta težine do 1000 tona. Poručuje da je od takve trgovine cigaretama ostvaren profit od oko 25 miliona eura. Poručuje i da PZP neće podržati vladu koja podržava šverc cigareta. Nemoguće da iz Luke Bar izađe, po mojim procjenama, između 80 i 100 kontejnera cigareta raznih marki od Regina, Rotmans i druge marke već koje se dugo vremena švercuju preko Crne Gore, a da za to nisu znali i dali odobrenje premijer vlade, ministar financija, šef Agencije za nacionalnu bezbjednost i direktor policije. Naravno i direktor uprave za prihode i carine. Još 10 osoba preminulo je od posljedica koronavirusa u Srbiji, dok je nešto ispod 400 novozaraženih. Član kriznog štaba, epidemiolog Branislav Tiodorović, izjavio je da bi bilo idealno da 70% ljudi razvije imunitet na koronavirus. Mislim da ne može da se desi tako, u tom identičnom scenariju. Može da se desi da imamo porast. Negde tamo od kraja oktobra, u novembru, decembru, ali ćemo to izbeći ako se još većim obimu vakcinišemo i ako se mere budu održavale prema epidemiološkoj situaciji. E sad tu imam jedan predlog, koji nisam prvi put izneo, sad ću ga reći ponovo. Moramo da napravimo razliku, da napravimo selekciju. Između onih da kažemo samouprava, lokalnih samouprava koje su sprovele. Znate, mnogo zavisi ne samo od zdravstvenog sistema, mnogo zavisi od lokalne samouprave, koliko se ona založila, aktivirala da motive građanima da se vakcinišu. Šta bi bio predlog? Onda bi predlog bio da postoji razlika između onih koji imaju vrlo visok obuhvat, kao što je to, na primjer, Beograd u velikom broju opština, kao što je to Niš, kao što je to Užice, Priboj. Znači da postoji razlika u odnosu na one koji nisu, nas je već nekoliko opština koje su pri dnu. A u čemu bismo tu pravili razliku? Pravili bi razliku u merama. Prema posljednjim podacima, u Hrvatskoj je od koronavirusa preminula još 21 osoba. Broj novo zaraženih sve je manji. Epidemiološka situacija bolja. Zdravstvene vlasti apeluju na dalje poštovanje mjera. To međutim ne važi i za maturante. Detaljnije u prilogu kolega sa N1 iz Zagreba. Na putu za zagrebački glavni trg, gdje se prije korone dočekivalo podne. Sve je izgledalo kao staro normalno, pa i tradicionalno kupanje u Manduševcu. Maturanti su sve dogovorili putem društvenih mreža i nikoga nije bilo briga da su okupljanja više od 25 osoba zabranjena. Svi smo se dogovorili i našli smo se. Oduzeli su nam maturalac, oduzeli su nam maturalnu, bolje da imamo norijadu. Hvala da vi želim. U kameru su pozdravljali roditelje, no jedno se ime najviše spominjalo. Jako smo zahvalni našem Fuksu što nam je omogućio ovu norijadu. Ne, nije, mi smo si omogućili. Volim vas sve.
Išli ste zabraniti norijadu, sad ste imale dve u petak i utorak. Hvala vam puno. Doviđenja. Pozdrav ministru. Da, ne mislimo ništa loše, samo sam se htjela zabaviti. Epidemiološke mjere. Smijeh na pitanje o epidemiološkim mjerama. Tako su reagirale tisuće koje su druženje nastavile na jezeru Bundek. Se bojite korone? Ne. Korona nam ne može ništa, mi uživamo. Šta je to korona? Ja se to na kruh maže. Oduzeli su nam maturalnu i dvije godine školovanja na online školi, ali norijadu i maturalnu neće. Imat ćemo je uživati šta god bilo. Svi vi koji ovo gledate, svi ste to proživjeli, svi ste bili u našim godinama, svi ste to vidjeli. Pa zašto se onda ljutite na nas? Svi smo bili i bit ćemo! Nije samo Zagreb izgledao kao nekada. Slavilo se diljem Hrvatske, bakljada na riječkom korzu. Bolje da smo sve bili u školi zajedno, ali evo to je nam je zadnja godina i bio je otkazano dosta toga, maturanti što trebaju proživjeti, tako da. Ali ispalo je sve kako da. Treba na Norijada kraju. Norijada je tu. Hoćete se držati mjera večeras, danas? Ne, sigurno ne. Nisu se držali ni Zadrani uz pozdrav suncu i zadnjem danu srednje škole. Možda su najsigurniji bili oni koji su skočili u more. Više od godinu dana od početka pandemije Hrvatska nije izgledala ovako staro normalno. Posljedice će biti vidljive za nekoliko dana. Katarina Brečić, N1. U BiH od koronavirusa preminulo još 16 osoba, dok je 145 novo zaraženih. Korona kriza uticala je na porast cijena osnovnih životnih namirnica. O tome kolege sa Nove BiH. I sama najava da bi u Bosni i Hercegovini moglo doći do poskupljenja brašna brine mnoge. Među njima i Draganu Ašanin. Odavno već priča nam jedva preživljava od penzije do penzije, pa bi to još više ugrozilo njenu i onako tešku svakodnevnicu. Imaju ove kuhinje Crvenog križa i kartasti, tu se hrane. Da nije toga, mislim, ne bi ovo, što kažu, manja raja i to ne bi ova sirotinja imala šta da jede. Vidi se po kontejnerima, neki idu. Mislim, to je katastrofa. A nije Dragana jedina. Svakodnevno se susreće sa građanima koji su u istoj situaciji. Vjeruješ da nekad od penzije do penzije, ali da nekad nemaš ni ono 10 peninga, pola marke, da vjeruješ da ne idem. I mnogi takvi u Crveni krz i sve to. Ja ne bi imala ni ono pola marke da hljeba kupim. Gladni smo. A stručnjaci odavno tvrde da inflacija dolazi. Odavno već građani osjete tiha poskupljenja koja se pravdaju posljedicama koje je pandemija ostavila. No da bi hljeb, osnovna životna namirnica, mogla dobiti novu cijenu, iz najveće sarajevske pekare uvjeravaju. Mi u ovom momentu raspolažemo sa dovoljnim količinama pšenice koje nisu osjetljive na promjenu cijena, tako da u ovom momentu mi ne planiramo nikakve povećanje cijena. Ono što, na što mi ne možemo utjecati jeste trendovi na svjetskom tržištu koji će se desiti, recimo, kad počne sezona žetve, odnosno gdje će se, znate da je pšenica berzovna roba i gdje će se cijena, odnosno, varirati zavisno od ponude i potražnje i kvalitete koje u tom momentu pšenica bude. Ono što je definitivno jeste da će cijenu u svijetu diktirati i one kod nas. Bosna je cijena kao mala ekonomija, nema posebnih alata, mehanizma da nešto uradi po tom pitanju. Vidjeli smo da je mjera ograničavanja cijena apsolutno pogrešna, donosi date rezultate, samo vodi kontraefektima. Ono jedino što možemo uraditi jeste da pratimo globalna tržišta i eventualno kada je najbolji trenutak, dakle, popunimo naše robne rezerve koje treba da adekvatno reaguju u smislu ako dođe do pretjeranog povećanja cijena na globalnom tržištu kako bi nivelisali cijene. A kako će se sve to odraziti na Bosnu i Hercegovinu i na kraju na njene građane, tek će vrijeme pokazati. Nadja Potorić, Newsmax Adria, Sarajevo.
A predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko upozorio je zlonamjerne da ne preduzimaju ishitrene poteze, jer će ukoliko u toj zemlji nešto eksplodira izbiti novi svjetski rat. On je optužio Zapad da je pokušao da iskoristi preusmjeravanje aviona Ryanaira za vođenje hibridnog rata protiv njega. Najnoviji događaji pokazuju da vlasti Bjelorusije nisu uzalud upozoravale na jačanje ekstremizma. Priča o pokušajima državnog prevrata, fizičkog uklanjanja najviših zvaničnika kao i izolacije rukovodstva Bjelorusije jasna je potvrda toga, kazao je predsjednik Aleksandar Lukašenko. Cjelokupna eskalacija sa Zapada je njihova zavist, nemoć i bijes, jer nisu uspjeli da realizuju oružanu pobunu i državni udar u Bjelorusiji, niti će uspjeti. On je upozorio da je njegova zemlja izložena pritisku bez presedana. Cilj je jasan. Znamo kome odgovara da demonizuje Bjelorusiju. Mi smo mala zemlja, ali odgovorit ćemo adekvatno. Postoje slični primjeri u svijetu. I prije nego što preduzmete oštre, nepromišljene akcije, sjetite se da je Bjelorusija centar Europe. Ako ovdje nešto izbije, to će biti još jedan svjetski rat. Lukašenko izjavio i da nije znao da se bloger Roman Protašević nalazi u avionu kome je naređeno da sleti u Minsk, ali da bi izdao naređenje o prizemljenju da je imao to saznanje. Prema njegovim riječima, Protašević je planirao da izvede krvavu pobunu u Bjelorusiji. A nakon video snimka Protaševića na kom priznaje da je organizovao proteste u Bjelorusiji, objavljen je i snimak njegove djevojke koja čini isto. Ja se 23. maja 2021. godine letjela sam istim avionom sa Romanom Protaševićem. Urednica sam kanala Telegram nazvanog Crna knjiga Bjelorusije koji objavljuje privatne informacije o policiji. Zbog ovog priznanja Sapega bi mogla da dobije 15 godina zatvora, prenose svjetski mediji. Iako na snimku ne djeluje povrijeđeno, njena majka je kazala da izgleda uplašeno i da ne govori na uobičajen način, prenio je Daily Mail. Ponovo domaće teme. Upis djece u preškolske javne ustanove u Crnoj Gori počeo je danas i trajeće 15 dana. Detalje nam prenosi Sanja Marković. Prvi je dan upisa djece u predškolskim javnim ustanovama u Crnoj Gori za školsku 2021-2022. Ekipa televizije Nova M zabilježila je kako se odvija situacija u vrtiću Dragan Radulović na starom aerodromu. Nisu zabilježene gužve zbog apela Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta da roditelji, ukoliko su u mogućnosti, upis djece obavljaju elektronskim putem. Kao i prošle godine i ove godine upise odvija elektronskim putem. Djeca koja su boravila u našim ustanovama, smatrat će se upisanim. Djeca koja su ispisana iz našeg vrtića i djeca koja po prvi put dolaze u našu ustanovu, popunjavat će prijave elektronskim putem. Procedura nije komplikovana. Sprovodi se unošenjem matičnog broja djeteta, čime se povlači veliki broj podataka. Tako da su skoro roditelji svi prosto u tome obaviješteni i oni kad otvore tu prijavu vrlo lako se ispiše. Tu je kratko podaci o djetetu, matični broj, ime oca, ime majke, vrlo jednostavno oni to ispune, proslijede i onda ide ugovor koji se potpisuje, znači početkom školske godine. Roditelji upis mogu završiti i neposredno u ustanovi. Ivana Radanović je, koja je trogodišnju djevojčicu upisala u vrtić još prošle godine, zbog složene situacije sa koronavirusom odložila je polazak za ovu godinu. Upisana je znači prošle godine, međutim zbog cjelokupne situacije i straha svega onoga što je bivalo i što se događalo, odlučila sam se ipak da se malo sa familijom organizujem pa da bude malo kod majke, malo kod mene i ove godine startujemo sa srećom, nadam se uspješno. Prema riječima Mašanović, konstantno je bilo interesovanje roditelja kada će biti otvoren konkurs za upis, pa se očekuje veliki broj upisanih mališana. Ovima koji dolaze srećnu i uspješnu godinu kod nas, koji mališani koji idu u školu, da budu dobri kao što su kod nas bili. Upis u vrtiće trajeće narednih 15 dana. Na redu je sport. Sa nama kolega Milutin Grgur. Milutine, fudbalske teme danas dominiraju. Da, Ivana, fudbal u fokusu. Okončan je mečevima 36. kola crnogorski fudbalski šampionat. Prošle noći riješene i posljednje dileme. Titograd je drugoligaš u baražu za popunu Telekom prve lige. 1. i 6. juna igraće Petrovac i Iskra s Arsenalom i Igalom ili Komom. Znaćemo večeras kad bude odigrana posljednja runda Amplitudo druge lige. Posljednja runda crnogorskog prvenstva bila je izuzetno značajna za timove iz donjeg dijela tabele, a na kraju su opstanak osigurali Jezero i Rudar.
Titograd je savladao Sutjesku 2-1, ali nije dočekao poraz Petrovca u Tuzima, koji je uzeo željeni bod na gostovanju. Bilo je 1-1. Jezero je odoljelo Iskri i tako Danilovgrađane poslalo u razigravanje sa trećeplasiranim timom iz druge lige. Rudar je minimalnim trijumfom nad Podgoricom 1-0 osigurao ostanak u najjačem društvu, dok je Budućnost u Goleadi nadigrala Zetu 4-2. Fokusirat ćemo se ovih dana i na naše reprezentativne selekcije. Mladu očekuje nastavak kvalifikacija za prvenstvo Europe 4. juna u Luksemburgu, a A-tim prijateljske utakmice sa Bosnom i Hercegovinom u Sarajevu 2. i Izraelom u Podgorici 5. juna. Selektor Radulović pozvao je 26-oricu igrača, među kojima neće biti čak 9-orice standardnih s Jovetićem na čelu zbog zamora, povreda i administrativnih problema izazvanih COVID protokolima. Pod zastavu se vraćaju Vešović, Marko Janković i Savićević, a prvi put na spisku su Milošević iz Rige, Grivić iz Sutjeske i Rudović iz Dečića. Od domaćih tu su i Dragojević, Ivanović i Rajičković iz Budućnosti i Vulja iz Dečića. Momke će da predvodi Savić, zvanično jedan od trojice najboljih odbrambenih igrača La Lige. Sokoli će da počnu okupljanje s jutra. Prvi trening zakazan je za 18.30 na stadionu Podgorice. Ovo su dani kad ćemo da dobijemo pobjednike UEFA-ine Lige Europe i Lige šampiona. Večeras u Gdańsku Manchester United za 7. Villarreal za prvi evropski trofej. Nakon finala Lige Europe igra se u 21 sat u subotu u Portu finale Lige šampiona Manchester City-Chelsea. Prvo od dva finala UEFA-inih takmičenja na programu je večeras u Gdańsku, a za trofej Lige Evrope borit će se Manchester United i Villarreal. United u Poljsku stiže nakon dobre sezone u Premier Ligi, gdje je ekipa Ole Gunnara Solskjera osvojila 2. mjesto i izborila učešće u Ligi šampiona bez obzira na večerašnji ishod. Pred nama je važno veče. Ova utakmica mogla bi da bude odskočna daska za nešto bolje u budućnosti. Ovo je mlad tim. Nadam se da je ovo početak nečeg većeg. Za razliku od đavola, Villarreal je u Španiji završio na 7. mjestu, pa će samo u slučaju trijumfa igrati u Ligi šampiona. Ipak, ako neko zna da osvaja ovo takmičenje, onda je to Unai Emery, koji je sa Seviljom 3 puta podigao pehar. Disfrutar de esta final. Želimo da uživamo u ovom finalu i naravno da pobjedimo. Ovo takmičenje raste iz godine u godinu i vidimo da je konkurencija sve jača. Poštujemo Manchester, ali svjesni smo svojih kvaliteta. Još iz fudbala, UEFA pokrenula postupak protiv Reala, Barcelone i Juventusa zbog kršenja pravnih propisa učešćem u formiranju Superlige. Košarkašice Crne Gore u sklopu priprema za predstojeće prvenstvo Evrope poražene i drugi put od Hrvatske. Prošle noći 67-59 slijede mečevi sa Bosnom i Hercegovinom. Sve će biti bolje povratkom Dubljević, Jovanović i Getling. Srpski košarkaš Micić, član FS Pilsena, MVP je Eurolige. U prvoj rundi NBA play-offa Lakers izjednačili na 1-1 protiv Phoenixa, Brooklyn protiv Bostona i Dallas sa Clippersima na 2-0. O sportu večeras to je sve. Sutra će na Balkanu biti pretežno sunčano. Najtopliji glavni grad biće Atina sa temperaturom do 30 stepeni. U Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru u popodnevnim satima moguća kratkotrajna kiša. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 18 do 28 stepeni. U glavnom gradu pretežno sunčano. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna do 28 stepeni. Vijesti dana, još jedno. Episkop Budimljansko-Nikšićki Ioannikije, saznaje Nova S, postaće novi mitropolit crnogorsko-primorski, dogovoreno je u oči održavanja Svetog arhijerejskog sabora. Crna Gora spremna za ovogodišnju turističku sezonu. Ministar ekonomskog razvoja Jako Milatović vjeruje da ćemo ove godine prihodovati 65% onoga što smo imali rekordne 2019. Ja sam čak i optimista, mislim da ta brojka može da bude i veća.
Gubici ugostitelja za vrijeme epidemije koronavirusa ogromni. Da bi preživjeli, kako poručuju, potrebna im je ekonomska pomoć. Velika zaduženja i debeli minusi. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko optužio Zapad da je pokušao da iskoristi preusmjeravanje aviona Ryanaira za vođenje hibridnog rata protiv njega. Ako ovdje nešto izbije, to će biti još jedan svjetski rat. Sjutra pretežno sunčano do 28 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik u nastavku emisije Među nama. Hvala na pažnji.